أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sva slava i zahvala pripadaju Allahu Dželešanuhu, gospodaru svih svijetova, gospodaru svega stvorenoga, gospodaru sudnjeg dana, onome koji je stvorio čovjeku u najlepšem obliku. Neka je hvala Allahu Dželešanuhu na svim blagodatima, znanim i neznanim. Neka su najlepši, najpotpuniji salavati salami na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu, cijenjenu, sorritu porodicu, njegove vrle ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjega dana, Allahume amin. Kaže Allah Dželešanuhu u nama dobro poznatom ajetu koji smo mi često čuli ili imali priliku da čujemo. Alaykum salam. Gdje Allah Dželešanuhu kaže Bismillahirrahmanirrahim, Allahu aliju alladhina amanu. Allah je zaštitnik onih koji vjeruju. Allah je zaštitnik onih koji mu se pokoravaju. Allah je zaštitnik onih koji mu robuju. I zaista je Allah Dželešanuhu najbolji zaštitnik. وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ Ako se osloni na Allaha istinski, فَهُوَ حَسْبُهُ I on mu je dovoljan. Najbolji primjer ili jedan od najboljih primjera Allaha Đelešanuhu kao zaštitnika jeste slučaj Jusufa a.s. Svima nama dobro poznata priča šta se desilo sa Jusufom a.s. kad su ga braća bacili u bunar, pa je došao ugledni Egipćanin koji ga je izbavio iz bunara, uzeo ga je, pa ga je posle nastanio oko sebe. Allah ga je izbavio iz bunara, Jusuf a.s. Nakon toga bio je u zatvoru, pa ga je Allah Đelešanuhu iz zatvora izbavio. Zbog čega? Zbog toga što je Allah Đelešanuhu istinski zaštitnik. I ko se na Allah Đelešanuhu istinski osloni, fahuwa hasbu. I on će mu biti dovoljan. Ali istinski, istinski oslanjanje na Allah Đelešanuhu zaista, zaista je najbolja i najpreča stvar sa ovog segmenta. Kaže Allah Đelešanuhu u Kur'anu u drugom ajetu, Bismillahirrahmanirrahim, قُلْ أَغَيْرَ اللَّهِ أَتَّخِذُوا وَلِيَا Kaže, zar ćete nekog drugog mimo Allaha Đelešanuhu uzeti za zaštitnik? فَاطِرِ سَمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Kaže, gospodara nebese i zemlje. وَهُوَ يُطْعِمُكُمْ وَلَا يُطْعَمُ Kaže, i on vas hrani, a Allah niko ne hrani. I Allah se obraća. Kaže, reci, قُلْ أَغَيْرَ اللَّهِ أَتَّخِذُوا وَلِيَا Zar ćete nekog drugog mimo Allaha uzeti za zaštitnik? Zar ćete zaštitu tražiti kod nekog drugog mimo Allaha Đelešanuhu? A svi su podčinjeni pod Allahom Đelešanuhu i njegovom uzvišenošću. فَاطِرِ سَمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ A on je gospodar nebesa i zemlje. I svega stvorenog. وَهُوَ يُطْعِمُكُمْ وَلَا يُطْعَمُ I on vas hrani, a niko Allaha Đelešanuhu ne hrani. Kaže Allah Đelešanuhu u hadisi kuciju, najbolje čime mi se moj rob može približiti su farzovi. I najbolji ibadet koji čovjek može uraditi su farzovi namaza. Farzovi svakako namaza je najbolji ibadet, najveličanstveniji je namaz. A i svakako i ostali drugi ibadeti, ali farzovi. Najbolje s čime se čovjek može gospodaru približiti je ono što me Allah naredio. I kaže dalje Allah Đelešanuhu u hadisi kuciju, kaže, a neće mi se moj rob približavati na filama sve dok ga ne zavolim. A kada ga zavolim, onda ću postat vid kojim vidi, ruka kojom prihvata, noga kojom ide i sluh kojim sluša. I sluh kojim sluša. I ko uznemiri, kaže Allah Đelešanu u hadisi kusi, u istom ovom hadisu, ko uznemiri mog roba, mog evliju, ja ću mu objaviti rat. I kome Allah Đelešanu objavi rat, znamo kakav će ishod da bude na kraju. Poznata dova koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem često učio, Allahumme hdini fi men hedejt, kaže gospodaru moj, uputi me sa onima koje si uputio. Wa afini fi men afejt, i oprosti mi sa onima kojima si oprostio. Wa tawallani fi men tawallejt, kaže i zaštiti me sa onima koje si zaštitio. I jako je puno primjera u istoriji Islama kroz poslanike, kroz vjerovjesnike, kako je Allah Đelešanuhu štitio. Također, što se tiče Allaha Đelešanuhu kao zaštitnika i poznatog primjera Allahove veličanstvenosti, jeste primjer sa Ibrahimom a.s. Kad je Ibrahim a.s. pozvao svoj narod
da vjeruju u gospodara svih svjetova, da se ostave kumira, da se ostave drugih božanstava. Oni su rekli, o Ibrahime, zar se ti igraš sa našim božanstvima? Pa kada su otišli, kao što stoji u priči o Ibrahimu a.s., kad su otišli, Ibrahim a.s. je srušio sve njihove kipove, osim jednog kipa. Pa kad su došli, vidjeli su najveće kipa koji je ostao živ, koji nije srušen. Pa su rekli, ko je ovo uradio? Rekli su, postoji mladić po imenu Ibrahim koji priča nešto protiv naših božanstava. Pa su otišli kod Ibrahima a.s. i upitali ga, o Ibrahime, zar si ti srušio naša božanstva? On im je samo odgovorio, pitajte ovog najvećeg. A oni su bili ubeđeni i znali su da taj najveći, da on ne može da govori. Da ne može da govori i bukvalno da je to kip, da je to stijena. I onda, kao što je došlo u predaji i u Kur'anu također, pripremili su lomaču, veliku lomaču koju su također vatru danima pripremali. Tolika je bila vatra da su čak iz katapulta morali da baci Ibrahima. Ovu predaju spominju neki od istoričara. I kažu, prilikom bacanja Ibrahima alejhi selama prema toj vatri, Allah je naredio vatri i rekao, وَقُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَى إِبْرَاهِيمَ. Rekli smo, kaže, o vatro, budi hladna i spasonosna za Ibrahima alejhi selama. I kažu komentatori Kur'ana da je rečeno kuni i beruda, budi hladna samo, onda bi se Ibrahim a.s. smrzao od te hladnoće. Nego je rečeno kuni i beruda u salama ala Ibrahim, budi hladna i spasonosna za Ibrahima a.s. Također poznata predaja kada je bila bitka na Uhudu, poslanik s.a.v. sa svojima sahabima bio je na brdu. Dok Ebu Sufjan i mušrici bili su podnožju brda, bili su ispod brda. I Ebu Sufjan je rekao, ili živ ili među vama Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Pa je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao sahabima, čutite, nemojte mu ništa odgovarati. Pa je pitao nakon toga Ebu Sufjan, ili među vama Ebu Bekr. Pa je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, isto rekao, nemojte mu ništa odgovarati. I ashabi su poslušali, ništa nisu odgovorili. Pa je treći put upitao Ebu Sufjan, ili među vama Omer radijallahu anhu. Pa je poslanik s.a.v. isto odgovorio koji prethodni put, rekavši, nemojte mu ništa odgovoriti. Nakon toga Ebu Sufjan reče, kaže, nama pripada ponos i dostojanstvo, a vama pripada poniženje. I kad je čuo te riječi poslanik s.a.v., rekao je ashabima, zar ćete prečutati nove riječi? Zar sad nećete odgovoriti Ebu Sufjanu? Pa su ashabi rekli, kaže, o Allaho poslaniće, sallallahu alaihi wasallam, šta ćemo mu reći, kako ćemo mu odgovoriti? Onda je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, kaže, recite, Allah je naš zaštitnik, mi imamo zaštitnika, imamo pomagača, a vi nemate zaštitnika, niti imate pomagača. Pa je Ebu Sufjan, na osnovu svoje jako velike inteligencije, koji je bio jako oštrouman čovjek, shvatio da su sva trojica živa. Također poznati primjer kada je bila bitka na Bedru. Allah kaže kem min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Kaže koliko je malobrojni skupina porazilo mnogobrojne skupine. Ali kako? Rješenje se nalazi i formula i zaključak u zadnjem dijelu ovog ajeta bi iznillah. Allahovom voljom i Allahovim dopuštenjem. I kada je bila bitka na Bedru, muslimani su bili jako malobrojni. Jako su bili malobrojni i poznata stvar kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo svojom mubarek rukom pijeska i bacio prema nevjernicima. I kako stoji u predajama, nije bilo jednog nevjernika, a da mu ta prašina nije ušla u oči. A to je bila velika udaljenost. Pa Allah dželešanuhu shodno toj priči, rekao: "Wa ma ramayta idh ramayta, walakinna Allaha rama." Kada si bacio, ti nisi bacio. Allah se obraća konkretno Muhammedu s.a.v. i kaže وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ. Kaže, kada si bacio, ti nisi bacio. Kada si gađao, ti nisi gađao Muhammede s.a.v. وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَا. Nego je Allah bacio i Allah je gađao. I to što se desilo, to se desilo Allahovom voljom i Allahovim određenjem.
I zaista je Allah najbolji zaštitnik. Allahu aliju ladina amenu. Malobrojni su bili muslimani. Malobrojni. Ali su porazili, pobedili, savladali mnogobrojnu skupinu. Jer suština nije bitna u kvantitetu. Suština je u kvalitetu. I ashabi su bili najbolji narod. Nije ih bilo puno, ali najbolji su bili narod. Zbog čega? Zbog toga su bili kvalitet. Što je rekao za njih Allah u Kur'anu? Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummetin uhriđac li nas. Kaže, vi ste najbolji narod. Najbolji narod koji se ikada pojavio na zemlji. Zbog čega su najbolji? Kaže Allah u nastavku istog ajeta. Te'murune bil ma'ruf. Kaže, naređujete da se čini dobro. Votenhevna anil munker. I o zla odvraćati. A ključ svega toga jeste وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ I vjerujete Allah. I suština je u kvalitetu, a ne u kvantitetu. A ne u kvantitetu definitivno. Također, poznata priča, poznata predaja za Umara radijallahu ta'ala anhu, prije nego je postao drugi pravedni halifa, prvi je bio Ebu Bekr. I kaže Umar radijallahu anhu, kaže svakog petka Ebu Bekr, najbolji čovjek u ovom umetu, nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je Ebu Bekr. I kaže Ebu Bekr, dok je bio prvi pravedni halifa, svakog petka, poslije sabah namaza, bi otišao do na kraj Medine, bukvalno, do jedne kuće. Zadržao bi se i kaže Umar, uvijek kad bi izašao iz te kuće, izašao bi prašnjavog tijela i prašnjavog lica. I kaže Omer, to je meni bilo jako interesantno, gdje to ide Ebu Bekr? Svakog petka. Kaže, pa sam ga sačekao jednog petka dok nije izašao. Dok nije izašao iz te kuće. Kada je izašao, pokucao sam na vrat. I nakon sam pokucao na vratima, otvorila je starica, stara žena, vrat. Bila je u poznim godinama. Slabašna je bila. Pa sam je upitao, koji je ovaj čovjek koji dolazi svakog petka kod tebe? Koji to obilazi? Kaže, ne znam. Ali dolazi svakog petka, počisti kuću, pomuze ovcu i vrati se svojoj kući svojim putem. Ali ja ne znam ko je taj čovjek. Pa je Omer radijallahu anhu zaplakao, rekavši, o Ebu Bekre, zaista si nam postavio veliki standard. O Ebu Bekre, zaista si nam ti postavio veliki standard. I to su zaista pravi Allahovi štićenici. Allahovi štićenici su zaista bili ashabi radijallahu ta'ala anhum ajma'in. Također, poznati muhadis Auza'i, sigurno ste većina čuli za tog muhadisa, on je mirul mu'minin fil hadith, vođa pravovjenih u hadisu, veliki bio asketa, zahid, veliki pobožnjak. I ima poznata priča za njega. Jedne prilike kada je Abdullah ibn Ali al-Abbasi ušao u Damask. I tog dana je ubio u jednom danu punih 36.000 ljudi. U jednom danu. I šta se desilo? Nakon toga uzeo je svoje konje, svoje mazge i ušao u veliku emevijsku džamiju u Damasku. Ušao sa tim životinjama, sa konjima, sa mazgama. I nakon toga, nakon što je ubio 36.000 ljudi, upitao je ima li neko ko bi mi se suprotstavio. Bukvalno ko bi mi stao na crtu. Pa su rekli, ne znamo takvog. Jer bili su sila, bili su imperija. Nakon toga je upitao, postavio drugo pitanje, ima li neko ko bi bio u stanju da mi se suprotstavi. Pa su rekli, ako bi ko imao, to bi bio Auza'i. I Auza'i, rahmetullahi alejhi, poznati mu hadis, kao što rekoh, prenosi ovu predaju. I Abdullah ibn Ali al-Abbasi se rasrdio velikom srčbom. Kaže, poslao sam i poslao je vojsku. Poslao je vojsku da mu dovedu Auza'ija, ovog poznatog učenjaka. I kaže Auza'i, sedeo sam i vidio sam da je došla velika vojska. Naoružani imali su sablje, štitove, imali su kacige, bukvalno full opremu su imali. I kaže Auza'i, nisam se pomerio sa mjesta na kojem sam bio. Pa su mi rekli, o Auza'i, zaista nas je poslao Abdullah ibn Ali al-Abbasi i rekao nam da pođeš sa nama. I kaže Auza'i, svestan sam bio zbog čega
Zbog čega me zovu? Pa sam rekao, o Euzaji, zaista je, sad kaže Euzaji za samog sebe Abasi, koji je pripadao ovaj kraljevini Abasija, i kaže, stigli smo, bila su dva reda vojski. Držali su ispravljene sablje i bukvalno od sablji su napravili tunel. I kaže, ja sam išao ispod tog tunela, ispod tih sablji. I na vrh sobe, što bi rekli, bio je Abdullah ibn Ali al-Abasi. Kaže, na njegovom licu sam vidio veliku sržbu. Na njegovom licu sam veliku sržbu ovdje u Damasku. Pa je rekao Euzaji, kaže, prenosi se od tog i tog, a on prenosi od Abdullah ibn Mesuda, da je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam, zaista je muslimanska krv sveta, osim u tri slučaja. Prvi slučaj jeste, ako čovjek ili žena, a oženjeni su, počine blud, onda će se ubiti, kamenovat, sve do smrti. Drugi slučaj jeste, ako čovjek ubije čovjeka, onda će biti odmazda ili osvet u istoj mjeri. I treći slučaj jeste, kažu, koliko čovjek se odmetne od islama ili ukoliko čovjek razbije jedinstvo muslimana. I kažemo Euzaji, ako su ljudi koje si ubio u jednoj od ovih kategorija, onda bit ćeš siguran, imaš opravdanje pred Allahom Dželešanu. A ukoliko si ubio ljude, a ne pripadaju jednoj od ovih kategorija, onda si ubio ljude nedužne. I bit ćeš pitan na sudnjem danu. Drugo pitanje koje mu je postavio Abdullah ibn Abbas, kaže, o Euzaji, šta misliš o imetku koji smo uzeli nakon što smo stigli u Damask? Pa mu je rekao Euzaji, ako bude halal imetak, ako ste ga s pravom uzeli, onda bit ćete pitani pred gospodarom. A ukoliko se radi o imetku koji je haram, onda ćete biti kažnjeni na sudnjem danu. Pa se ovaj veliki osvajač koji je pripadao Abasijama, poznatoj kraljevini, koji su došli nakon Emevija, rekao i začudio, jer nije očekivao da će Euzaji na taj način da postupi. Zbog čega? Zbog toga čovjek koji je ubio 36.000 ljudi, dođe jedan obični čovjek i da mu se tako suprotstavi na taj način. I nije to očekivao Abdullah ibn Ali. Kaže, dobro, o Euzaji, kaže, evo ti, onda tebi kesu dirhema, zlatnik. Euzaji mu odgovori, kaže, neću to da prihvatim. Ne trebaju mi dirhemi, ne trebaju mi zlatnici. Pa jedan od ministara koji se nalazio u prisustvu Alija i Euzaja, kaže, dao je signal, signalizirao je Euzaju da preuzme taj novac. Zbog čega? Zbog toga što je tražio Ali, ovaj kralj, ovaj osvajač, malu sitnicu da gubije. I kaže Euzaj, prihvatio sam, uzeo sam te zlatnike, ali nisam izašao iz te prostorije dok ih nisam podijelio. Nisam izašao iz prostorije dok sve zlatnike nisam podijelio, dok kesa nije ostala prazna. I Euzaj, rahmetullahi alejhi, kao što rekao poznati muhadis, ostao je živ. Zbog čega je ostao živ? Zbog toga što ga Allah zaštitio. وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ. Ako se osloni na Allahu, je dovoljan. Allahu veliju ledina amen. Allah je zaštitnik onih koji vjeruju. Allah je zaštitnik onih koji vjeruju. I na kraju spomenut ću još jednu predaju koju prenosi Tavus, poznati također učenjak. On je jedan od učenika Ibn Abasa, poznatog mufesira, poznatog učenjaka. I kaže Tavus, rahmetullahi alejhi, rahmeten wasi'an, kaže, otišao sam u Meku da obavim umru. I nakon sam planio dva rekata dobrovoljnog namaza, seo sam da odmorim u blizini Kabe. Nakon kraćeg vremenskog perioda vidio sam da dolazi velika skupina ljudi. Pa kad sam, kaže Tavus, pa kada sam malo bolje pogledao, vidio sam da dolazi naoružana skupina. Da dolaze ljudi sa sabljama, da dolaze ljudi sa štitovima, da dolaze ljudi sa kacigama. Pa kaže Tavus, opet u istoj ovoj predaji, pa kada sam treći put bolje pogledao, vidio sam Hadžađa ibn Jusuf, poznatog zulumčara u tom periodu. Hadžađ ibn Jusuf, poznati zulumčar u tom periodu. I kaže Tavus,
I u toj istoj blizini, u toj istoj masi, ugledao sam poznatog pobožnjaka, poznatog asketu, poznatog učenjaka iz Jemena, Jemenca, koji je obavio tavaf i klanio dva rekiata. Klanio dva rekiata. Nakon što je klanio dva rekiata, mahinalno je zakačio kacigu jednog od tih vojnika, od vojnika Hadžađa ibn Jusufa i obalio mu je kacigu. Obalio mu je kacigu i ta kaciga je pala na Hadžađa ibn Jusufa. A Hadžađ, sigurno ste svi čuli za Hadžađa ibn Jusufa, koji je ubio veliki broj tabina, veliki broj učenjaka, ali kažu da se pred kraj svog života pokajao. Kažu islamski učenjaci da se pokajao pred kraj svog života. I kaže Tavus, zakačio je svojom odjećom taj čovjek iz Jemena, Jemenac, jednog od vojnika i oborio mu je kacigu. I kaciga je pala kod Hadžađa ibn Jusufa. Pa je Hadžađa ibn Jusuf rekao, dovedite mi tog čovjeka. Da vidimo koji je taj čovjek. Koji se nije uopšte osvrćao zbog toga što je uradio. Pa su ga doveli. Nakon što su ga doveli, pitali su ga, ko si ti? Ko si ti uopšte? On je rekao, ja sam Allahov rob. Ja sam musliman. Hladnokrvno, pušteno, bez ikakvog straha od Hadžađa. Kaže, ja sam Allahov rob. Kaže, odakle dolaziš? Kaže, dolazim iz Jemena. Dolazim iz Jemena. Nakon toga ga pita Hadžađ ibn Jusuf, dobro, reci mi u kakvom si stanju zateko mog brata. A njegov brat je bio Ahmed, Ahmed ibn Jusuf, isto također poznati veliki zulumčar u tom periodu, koji je bio namjesnik Jemena. Pa ga pita, u kakvom stanju si zateko mog brata? I ovaj Jemenac, ovaj veliki pobožnjak mu odgovara, kaže, zatekao sam ga velikog stomaka i sa puno viška kilograma. Odgovara mu posle nakon toga Hadžađ ibn Jusuf, kaže, nisam te pitao o njegovom izgledu, o njegovom zdravlju, nego sam te pitao kako se ophodi prema ljudima i je li pravedan. A na tomu posle odgovara ovaj poznati pobožnjak asketa iz Jemena, kaže, zatekao sam ga da čini veliku nepravdu ljudima. Zatekao sam ga da čini veliku nepravdu ljudima. Sad Hadžađ ibn Jusuf, čudno mu da se tako ophodi prema njemu, toliko konkretno da mu kaže tako ozbiljne stvari, jer ipak brat mu je bio. I pita ga Hadžađ, znaš li ti da je on moj brat? Znaš li ti da se radi o mom bratu? A nakon toga mu postavlja mu pitanje ovaj Jemenac, kaže, ko si ti? Kaže, ja sam Hadžađ ibn Jusuf. Ja sam Hadžađ ibn Jusuf. Tad je rekao poznatu rečenicu, ovaj pobožnjak iz Jemena, ovaj asketa veliki, kaže, tako mi Allaha o Hadžađe. Tako mi Allaha o Hadžađe. Tvoj brat se ne oslanja više na tebe, nego što se oslanja na svog gospodara. Stvarno, jako veličanstvena rečenica. Kaže, tvoj brat se više ne oslanja na tebe nego što se ja oslanjam na Allaha. Šta to znači? Ja sam bukvalno svoj život predao Allahu Dželešanu. Predao sam svoj život Allahu Dželešanu. I znam, ne sumnjam u to, da ako se istinski oslonim na Allaha Dželešanuhu, da će me Allah sačuvati. Od bilo kakve spletke, od bilo kakve smutnje i od bilo kakvog fitne luka. I od bilo kakvog fitne luka. Jer ako čovjek ima gospodara na svojoj strani, ako čovjek istinski uzme Allaha Želešanu za svog zaštitnika, pa komu može nauditi? Komu može nauditi ako uzme neko za svog zaštitnika, gospodara svih svjetova, gospodara svih stvorenja, gospodara znanog i neznanog? Ja molim Allaha Želešanu da Allaha Dželešanuhu istinski uzmemo za našeg zaštitnika. Molim njega uzvišenog da nam prosti grijehe, da nam se smiluje. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.